Ruska aviokompanija Aeroflot objavila je da za ovu godinu potpuno ukida redovni saobraćaj na svim linijama iz Moskve za Tivat. Ti letovi obustavljeni su još od sredine marta kada je nacionalno koordinaciono telo uvelo privremenu zabranu obavljanja redovnog aviosaobraćaja na crnogorskim aerodromima, prenosi portal Vijesti. Aviosaobraćaj sa Rusijom ni nakon otvaranja aerodroma u Tivtu i Podgorici krajem maja nije obnovljen do danas, čak ni nakon što je nedavno nacionalno koordinaciono telo ponovo stavilo Rusiju na spisak zemalja čiji državljani mogu da uđu u Crnu Goru bez zadržavanja u karantinu. Prema saznanjima portala iz krugova bliskih menadžmentu aerodroma Crne Gore, ruske aviokompanije su im ovih dana nagovestile da zbog toga što im to ne dozvoljava vlada u Moskvi, nijedna od njih u dogledno vreme uopšte neće letati za Crnu Goru. Sa druge strane, ruska vlada spremna je da i pored toga što nijedna njihova kompanija neće saobraćati između dve države, Montenegro Airlines ipak dozvoli da leti na liniji iz Tivta za Moskvu i Sankt Petersburg. Aeroflot je uz Montenegro Airlines bio jedini nacionalni avioprevoznik koji je za Tivat leteo tokom čitave godine, a ta kompanija je po broju prevezenih putnika i operacija njenih aviona na ovdašnjim aerodromima bila i jedan od glavnih poslovnih partnera aerodroma Crne Gore. Iz ruske aviokompanije juče su zvanično najavili da će se linija iz Moskve za Tivat vratiti tek početkom naredne letnje sezone, odnosno krajem marta naredne godine.